23. maj obilježava se kao dan općine Kalesija. O tome kako će biti obilježen u nastavku razgovaramo sa Mujom Tosunbegovićem, sekretarom organa uprave općina Kalesija. Gospodine Tosunbegoviću, dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan i lijep pozdrav vama u studiju i ovim vrijednim ocima iza kamera i svim vašim gledalcima širom Bosne i Hercegovine i šire i naravno najljepši pozdrav svim građanima općine Kalesija. U ponedjeljak obilježavate dan općine i prije nego ne kažemo evo kako će taj dan biti obilježen, moramo vas pitati da se evo malo vratimo u prošlost, da nam kažete zašto je baš 23. maj izabran kao dan općine Kalesija, odnosno u čemu je značaj ovog datuma. Pa da, naravno, 23. maj je jedan od najznačajnijih datuma za općinu Kalesiju, građane općine Kalesije, zato što je 23. maja 1992. godine Kalesija postala prvi oslobođeni grad u Bosni i Hercegovini. Tako od 1992. do danas, to je 23. maja 2022. je 30 godina, znači 30. godišnjicu, Kalesija je se gradila, obnavljala, gradila, evo sad smo došli u jednu fazu gdje je Kalesija postala jedno, rekao bi, opće gradilište i evo na zadovoljstvo velikog broja građana općine Kalesija, Kalesijci, Kalesijke žive mnogo bolje nego u nekom periodu prije ovog vremena. Kazali ste evo da je 23. maj dan kada je oslobođena općina Kalesija i da je upravo ova općina Kalesija, da podsjetimo naše gledatelje, bila prvi oslobođeni grad u Bosni i Hercegovini. Evo da se malo prisjetimo doprinosa kojeg je općina Kalesija dala u odbrani Bosne i Hercegovine. Pa naravno, Kalesija je tad u 92. godini kada je došla vijest oslobođena, prvo pala Kalesija pa vrlo brzo za nekoliko dana oslobođena, vraćena i od tog 23. maja 1992. do danas, rekao bi, 30 godina je prošlo i to je bilo kao erupcija oduševljenja, odnosno zadovoljstva građana. Evo, to je bio dokaz da oružene snage u to vrijeme Republike Bosne i Hercegovine su znale se doprijeti i Kalesijci su stali u odbranu Kalesije i evo, to je rezultiralo da Kalesija od 1992. godine do danas se razvija u miru i radi svoj posao i obavezama u smislu obnove života općenito na području općine Kalesija. Evo, šta je planirano, na koji način ćete obilježiti dan općine Kalesija? Pa, maj mjesec 2022. i svaki maj u svakoj godini je za Kalesiju poseban mjesec i rekao bi, evo, mnogo je toga se dešavalo u toku mjeseca maja 1992. godine pa na ovamo. Imamo više manifestacija koji su obilježile taj period 1992. godine pa na ovamo. Veliki broj mjesnih zajednica obilježava datum oslobođenja, odnosno datum povratka ljudi na svoje ognjišta u to vrijeme 1992. godine, počeo od 14. maja, kada je dan mjesne zajednice Toješći, pa 17. maja čuvena bitka na Bijeljevcu, gdje je uspostavljena ta linija koja nije dozvolila napredovanje neprijatelja prema Dubini, prema Tuzli, prema Živincama, prema unutrašnjosti Bosne i Hercegovine. 17. maj, pa poslije imamo 22. maj dan mjesne zajednice Kalesija centar, 22. maj dan mjesne zajednice Prnjavor, to sve okolne mjesne zajednice na području Kalesije i na kraju najznačajnijih i pokriteljstvo svega toga je 23. maj dan općine Kalesija. I to kad pogledamo ovako, baš mjesec maj je pun manifestacije, pun značajnih datuma događaja kako za svakog Kalesijica, tako i za šire područje i rekao bi Tuzlanski kanton. Evo, spomenuli ste i povratak na područje općine Kalesija. U mandatu evo, gospodina načelnika Seada Džafića ostvarili ste dobru saradnju sa Federalnim ministarstvom raseljenih osoba i izbjeglica. Koji su to projekti koji ste realizirali uz pomoć Federalnog ministarstva i koji su to aktuelni projekti? Pa naravno, evo, u mandatu gospodina Seada Džafića kao načelnika u drugom mandatu, popravili smo, rekao bi, saradnju sa svim višim novima vlasti na području kantona, federacije, tako i države i, rekao bi, i entiteta Republika Srpska. U nekom prvom tom periodu, prvog mandata, bili su malo i zapostavljeni u smislu razvojnih projekata, značajni razvojnih projekata, ali evo, svaki dan se to stanje popravlja i imamo izvrsnu saradnju, rekao bi, sa Federalnim ministarstvom raseljene osobe i izbjeglice, gdje u proteklom periodu smo značajne projekte realizirali zajedno u partnerstvu, a evo i u ovoj godini 2022. godine neke ćemo projekte tek započeti. Tako da imamo dobru saradnju, izvrsnu saradnju. Evo, ta saradnja se prenijela u posljednje vrijeme i na vladu, putem vlade kantona Tuzlanskog. Tako da, evo, očekujemo
u 2022. narednom periodu realizaciju značajnih projekata. Ja da samo da posjetim građani Kalesije i vaše gledalce da u Kalesiji je jedno opšte radilište, imamo dva objekta koje gradimo zajedno sa Federalnim ministarstvom raseljenih osoba i izbjeglica. To je cirka nekih 6 i nešto miliona maraka, vrijednost dva objekta sa 99 stanova. Imamo putnu infrastrukturu koju svaki dan popravljamo. Imamo značajne projekte sad u realizaciji, kao što je vodovosnadbijevanje u jednoj visinskoj zoni naselja Zukići. Evo, za 23. maj smo planirali otvaranje jedne ulice, jednog puta koje smo radili zajedno sa Federalnim ministarstvom raseljenih osoba i izbjeglica, na čelu sa gospodinom Ramićem, ministrom. Taj put vodi od mjesne zajednice Prnjavor prema mjesnoj zajednici Rijinci Donji i to je vrlo važna komunikacija i to je dionica koja je u ratu spasla mnogo života, jer to je bilo putna komunikacija koja je povezivala Kalesiju iz narubnog područja prema unutrašnjosti i taj put je spasio mnogo života, jer su ljudi kretali se poljima, taj put je povezivao naselja kroz polja, nije se išlo magistralu i time se spasli veliki broj života. Kalesija općina koja se nalazi, ja tako da nazovemo, u blizini entitetske granice, vi imate i dobru saradnju sa općinom Osmaci koja se nalazi na području entiteta Republika Srpska. Da, naravno, Kalesija ovako ima zanimljiv, specifičan položaj, okrenuta sa tri općine, ali tako u federaciji graniči i sa općinom u Republici Srpskom, sa općinom Osmaci. Mi imamo vrlo dobro saradnju, rekao bi, s općinom Osmaci i time prema drugim ministarstvima iz vlade Republike Srpske, gdje zajedno realizujemo neke projekte. Evo sad ovih dana je realizacija projekta jedna je putna komunikacija u pitanju iz federacije, iz naslednog mjesta Memići prema Osmacima, prema centru općine, gdje smo određena sredstva dobili putem zajedničke aplikacije Kalesije i Osmaka preko Vijeća Evrope i evo ovih dana radovi su u toku, tako da je to prva faza. Imamo, taj projekat se zasniva u tri faze. Ako pokažemo dobru volju i rezultate u prvoj fazi, idemo u drugu, to su grant sredstva. Ako i tu položimo, rekao bi, ispit, onda idemo u treću, taj iznos se svaki put povećava, tako da je u trećoj fazi negdje iznos od oko 50.000 eura, što je vrlo ovako značajan projekat. Nadam se da ćete uspješno završiti sve te faze. Kalesija je općina koja je usvojila budžet na vrijeme. Od početka godine realizirani su neki projekti, a neki su tek pred kalesijskom vlašću. Šta je planirano da se realizira do kraja godine? Pa evo, mi smo za 23. sad vrlo važan datum za općinu Kalesiju, dan općine, pripremili otvoreno nekoliko objekata, evo, od kojih je najznačajnija jedna ulica u gradu Kalesija koju smo evo radili u prošloj godini, pretprošloj godini. Godine smo završili kružni tok koji će biti uljepšan i za 23. planirano otvaranje cvijeta Srebrenice na tom kružnom toku, i tako da Kalesija i u narednom nekom periodu povezivanja tih putnih komunikacija izlazit će jednim dijelom na magistralni put i time ćemo rasteretiti saobraćaj u centru grada, tako da Kalesija svaki dan dobije jednu novu sliku i jednu, rekao bih, svaki dan urbaniju sredinu i koja, evo, sadrži te infrastrukturne objekte koji su potrebe za bolji život svakog građana. Sve više lokalnih zajednica u Bosni i Hercegovini okreće se ka turizmu. Koji su to turistički potencijali Kalesije? Pa evo, mi smo općinski načelnik u prošloj godini putem općinskog vijeća predložio i donešena odluka o formiranju turističke zajednice. Sad je tek je to početak razvoja turističke zajednice, ali Kalesija ima nekoliko tih, hajde da kažem, bisera prirodnih, počev od Visa, gore jedne turističke, u budućnosti turističke atrakcije za Kalesiju i tako dalje, to je jedno uzvišenje iznad Kalesije i tako dalje. Imamo nekoliko izvora koji su mineralnog porijekla i tako dalje. Imamo nekoliko tih izvješenih zona koje su dobre za koje imaju čist zrak, dobru okolinu, koje nisu zagađeni. Tako da Kalesija ima uslova da u perspektivi jedan akcenat svog razvoja stavi u oblast turizma. Ne možemo ovo da ne pomenemo i dobru saradnju sa UNDP-om i Švicarskom ambasadom. Na kojim projektima ste uspješno sarađivali? Pa mi smo sarađivali s UNDP-om, evo i danas dan sarađujemo, ali prošlo i u nekim godinama iza nas smo imali fantastičnu saradnju i veliki dio projekata smo putem njih počeo od problema 2014. i 2015. pa od poplava. Evo, oni su sagradili zajedno s općinom Kalesija veliki broj stambenih objekata. Vršili smo sanaciju klizišta, uređenje korita. Evo i sad su aktivni projekti uređenja korita rijeke Gribaje. To su značajne sredstva,
uređenja korita rijeke Tavne, korita rijeke Prijeli i tako dalje. Znači, uglavnom ta riječna korita dovodimo u stanje funkcionalnosti, odnosno sprečavamo da u slučaju nekih jačih poplava i kišnih padavina tako dalje, da budu posljedice od tog nevremena što manje kapacitetu. Gospodine Tosombegoviću, nekako se kaže da Kalesijaca ima svugdje. Kakva je vaša saradnja sa vašom dijasporom? Pa Kalesijaca baš ima svugdje. I van Kalesije, na kantonu, i u Bosni i Hercegovini, i u regiji. Mislim da nema zemlje na svijetu gdje nas nema i tako dalje. To se vidi ovim putem, kad se neka informacija da putem ovih društvenih mreža, ljudi se javlja iz Kube, Kanade, Novog Zelanda i tako dalje. Znači, zaista nas ima svugdje i evo, možda unazad 2-3 mjeseca smo načelnik obezbijedio putem pravilnika unutrašnje organizacije poziciju gdje će jedan službenik raditi samo na tim poslovima vezivanja dijaspore i Kalesije i da ta saradnja manifestuje realizacijom zajednički projekat, odnosno tih Kalesijica dođu u Kalesiju da investiraju u svoju gradu, svoje selo, u svoje naselje, u svoju ulicu, a mislim da ćemo tu, na nama je da se pokažemo, ali mislimo da i očekujemo da tu ostvarimo dobru saradnju. Vjerujem da će tako i biti, jer neki Kalesijci koji ja poznajem zaista s ponosom ističu da su iz Kalesije. Za jednu malu sredinu dosta sredstava izdvajate i za sport, preko 200.000 maraka. Po posljednje vrijeme načelnik ovako ima posebne simpatije prema razvoju tamo gdje se manifestuje ta saradnja gdje ima mladi, kroz mlade, kroz sport, kroz omladinu, kroz kulturu i tako dalje. Mi smo skoro prošle godine otvorili jedan omladinski centar gdje je općinski načelnik investirao zajedno sa UNDP-om značajna sredstva i taj centar smo otvorili u prošloj godini negdje u kraju jeseni. Evo, ove godine nastavljamo tu saradnju i sport zajedno. Mi smo možda jedna od rijetkih lokalnih zajednica gdje imamo u više sportova, rekao bi, najveći rang takmičenja u državnom nivou, premijer ligu i tako dalje, u pojedinačnim kolektivnim sportima. Tako da Kalesija ovako ima tih sportskih bisera i evo, postižemo značajne rezultate kako u pojedinačnom, tako i u kolektivnom sportu. Hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme i bili gosti emisije Dobar dan TK. Evo, dozvolite da vam iako jest malo unaprijed, vama ali i svim građanima Kalesije čestitam dan općine. Evo, hvala vama na lijepim čestitkama. Ja evo, u ime svoje ime općinskog načelnika gospodina Sada Žapća, svim Kalesijcima, ma gdje bili širom zemaljske kugle, čestitam dan općine i evo, uz poruku dobrodošli u Kalesiju i Kalesija je vaš grad. Naravno i vama na ustupljenom terminu i evo, očekujem vas 23. da budete naši dragi gosti. Svakako naša ekipa bit će u ponedjeljak u Kalesiji i naši gledatelji moći će vidjeti kako ste obilježili dan općine. Hvala vam puno. Hvala vam još jednom.